Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Hroniku dana radio televizije Gračanica. I ovu hroniku započinjemo najnovijim informacijama vezanim za koronavirus. Naime, na Kosovu je u posljednja 24 sata zabeleženo 488 novih slučajeva koronavirusa, dok je od posljedica zaraze preminulo još 8 pacijenata, saopštio je Institut za javno zdravlje u Prištini. Kako je objavljeno na Facebook stranici instituta, u posljednjem danu testirano je 2886 osoba. Također u istom periodu izlečeno je 270 pacijenata, što je 60.333 ukupno izlečenih od početka pandemije na Kosovu. U srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji u poslednja 24 časa zabeleženo je 105 slučajeva infekcije koronavirusom od ukupno testiranih 218 uzoraka, saopštio je krizni štab opštine Kosovska Mitrovica. Usled posljedica oboljenja COVID-19, jedna osoba sa prebivalištem u Kosovskoj Mitrovici je preminula. U Kosovskoj Mitrovici evidentirana su 42 novoobolela lica, u Zvečanu 20, u Leposavišću 11 i Zubinom Potoku 5, a na centralnom Kosmetu registrovano je 27 novih slučajeva. U protekla 24 časa na području opštine Gračanica registrovano je još 18 osoba zaraženo virusom COVID-19, dok se pod zdravstvenim nadzorom trenutno nalazi 39 lica, saopštio je krizni štab opštine Gračanica. Krizni štab apeluje na građane da budu odgovorni i da poštuju epidemiološke mere i preporuke struke. Od početka pandemije na teritoriji opštine Gračanica registrovano je 507 osoba zaraženih koronavirusom. Od oko 3000 registrovanih penzionera na centralnom Kosmetu vakcinisano je više od 50%. Udruženje penzionera u Gračanici poziva da se i svi ostali prijave i vakcinišu. Od izbijanja pandemije najodgovorniji članovi društva su svakako pripadnici trećeg doba koji su to pokazali i kada je u pitanju vakcinacija. Procena je da je na centralnom Kosmetu vakcinisano više od 50% penzionera. Penzioneri kao najodgovornija kategorija našeg stanovništva poslušali su poziv struke i rukovodstva Republike Srbije, a i rukovodstva Saveza penzionera Srbije, tako da su se masovno odazvali imunizaciji. I prema našim saznanjima do sada je negde oko 75% penzionera sa našeg centralnog Kosova vakcinisano, a od toga opet 50% revakcinisano. Komentari i raspoloženje penzionera koji su se vakcinisali i revakcinisali gotovo 100% su u pozitivnom smislu i njihov primer treba da slede i ostali i da u narednih mesec dana, dva, trebalo bi da svi prime vakcine, jer na taj način steći će se potpuni imunitet i obezbediti zaštita zdravlja svih penzionera. Naši stari sugrađani kažu da su nakon vakcinacije opušteni i da se polako vraćaju starim navikama. I ja i žena smo se vakcinisali. Hvala Bogu, nikakve probleme nemamo. I daj Bože svi da se vakcinišu. Nisam imala nikakvu reakciju, super sam. Pristao sam dobrovoljno, normalno, i moje supruga. Preporučio sam i moji deci da to isto urade. Trebalo bi svi da primu. I deca, i stari, i mladi, sve to nek bude na bolji put. Stav penzionera prema vakcinaciji u drugim srpskim mestima na Kosovo i Metohiji je istovetan, uz i dalje odgovorno poštovanje preporučenih mera zaštite. Interesovanje građana na Kosovu i Metohiji za vakcinaciju je veliko, a odziv na severu naše pokrajine je zadovoljavajući, ističe koordinator za organizovanu vakcinaciju doktorka Branislava Parlić. Ona naglašava da je velika zahvalnost stanovništva što njihova država Srbija brine o njima.
Dom zdravlja Zvečan jedna je od zdravstvenih ustanova gde se građani svakodnevno mogu prijaviti za vakcinaciju. Zadovoljni su, kako kažu, organizacijom i zahvalni su svojoj državi što im je omogućila da se organizovano i bez ikakvih problema vakcinišu u vrlo kratkom roku. Upravo sam došao da se prijavim. Sve mi je jedno ko je, tako da inače sam pristavljen se vakcinisanje. Čini mi se da je to jedini način da odemo na more negde. Primili smo i vakcinu i devakcinu i sve dobro i nikakve reakcije negativno nismo, sve dobro i zahvalni smo za sve u tome. Prijavljivanje za vakcinaciju je vrlo jednostavno. Ono što treba da urade oni koji se još uvek nisu vakcinisali je da se obrate svom izabranom lekaru. Mi smo jako zahvalni i Kancelariji za Kosovo i Metohiju i vladi Srbije što misle na nas i što su nam obezbedili najjednostavniji način imunizacije ovde na Kosovu. Jer prijavljivanje ovde kod nas je jako jednostavno. Znači svaki građanin ovde sa Kosova i Metohije može da ode u najbliži dom zdravlja da se prijavi. Odlazak do punkta za vakcinaciju, pošto kod nas ovde na Kosovu nema vakcinacije, je organizovano. Znači sve im je besplatan, im je prevoz, organizovan je prevoz, organizovano je vakcinisanje i normalno povratak kući. Tako da je jako, jako sve jednostavno, samo je ostalo na građanima da se prijave da bi što više ljudi bilo zaštićeno. Prema rečima doktorke Parlić, epidemiološka situacija je posljednjih dana nepovoljna zbog nepoštovanja propisanih mera. Mnogo smo se opustili. Ljudi su jednostavno mislili da su, pošto su primili prvu dozu vakcine, totalno zaštićeni i da mogu da se ponašaju slobodno kao nekada. Nije uopšte tako bezbedno niti da se šetaju, niti da se prave neka velika okupljanja i jednostavno nema opuštanja dok jednostavno ne bude vakcinisan i zaštićen veći deo naše populacije. Na severu Kosova i Metohije za 6 nedelja, koliko traje imunizacija, vakcinisano je oko 3.500 građana. Vlada Republike Srbije obezbedila je dovoljne količine vakcina za sve zainteresovane građane sa teritorije naše južne pokrajine. Sutra ujutru će biti hladno vreme, mestimično sa slabim mrazem i maglom. U toku dana očekuje se pretežno sunčano i toplije. Vetar slab promenljivog smera. Najniža temperatura od -4 do -5, a najviša dnevna kretaće se od 13 do 17 stepeni. Pratili ste Hroniku dana Radio Televizije Gračanica. Hvala na pažnji.